Specijalna tužiteljka Lidija Mitrović zatražila je danas od sudije za istragu Podgoričkog višeg suda Dragoja Jovića da odredi pritvor predsjedniku Privrednog suda Blažu Jovaniću. Kao razloge je navela opasnost da bi mogao uticati na svjedoke i saučesnike, ali i činjenicu da se Jovaniću na teret stavlja krivično djelo za koje se po zakonu može izreći 10 godina zatvora ili teža kazna. Odluka o donošenju konačne odluke o pritvoru u slučaju Blaža Jovanića razlikuje se od ostalih slučajeva jer je za takvu odluku sudije za istragu bilo neophodno da sudski savjet skine Jovaniću imunitet, što je i uradio. Jovanić je uhapšen u ponedjeljak zbog sumnje da je organizator kriminalne grupe koja je oštetila državu za više miliona eura. Iz specijalnog državnog tužilaštva i uprave policije ni danas se nisu oglašavali povodom ovog slučaja, a nezvanično saznajemo da se sumnjiči za zloupotrebe u čak 9 predmeta. Osim Jovanića, uhapšeni su stečajni upravnici Saša Zejak, Sanja Lješković i Radovan Radinović, advokatica Snežana Jović i vlasnici firmi za privatno obezbeđenje Pavić Globarević i Darko Perović. Pouzdano saznajemo da se na spisku nalazi još jedna osoba koja je trenutno nedostupna istražnim organima. U međuvremenu Sjedinjene Države pozdravile su hrabrost i riješenost glavnog specijalnog tužioca u Crnoj Gori Vladimira Novovića i drugih zvaničnika u tužilaštvu i organima za sprovođenje zakona koji, kako navode, rade na iskorjenjavanju endemske korupcije i pozivanju javnih zvaničnika na odgovornost. U odgovoru State Departmenta Glas Amerike da prokomentariše nedavno hapšenje predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića i bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice, neimenovani portparol State Departmenta je rekao da je sada nemogu direktno da komentarišu specifične slučajeve, ali da je ključno da Crna Gora pokaže konkretne rezultate u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Korupcija i organizovani kriminal imaju duboko destabilišuću ulogu u Crnoj Gori, nanose štetu ekonomiji, obeshrabruju investicije, okrnjujući pritom demokratiju i usporavajući proces pristupanja Evropskoj uniji. Ključno je da Crna Gora pokaže konkretne rezultate u toj oblasti, što znači ne samo hapšenja, već i uspješno procesuiranje slučajeva na visokom nivou. Iz State Departmenta dodaju da će jaki, dobro obrazloženi slučajevi koji rezultiraju osudama poboljšati povjerenje javnosti u institucije tako što će pokazati da niko nije iznad zakona.